Više od 1000 dana je prošlo od pronalaska tijela Davida Dragičevića na ušću crkvene u Vrbas, ali do danas nemamo informacije o bilo kakvim rezultatima istrage od strane okružnog tužilaštva Banja Luka, rekli su iz udruženja građana Put pravde sa današnje debate u Banja Luci. Uprkos svemu kroz što su prošli u proteklom periodu, insistiraće, kažu, na krivičnoj odgovornosti svih onih koji su činjenjem, ali i nečinjenjem doveli do opstrukcije istrage u slučaju ubistva Davida Dragičevića. Nakon 1000 dana možemo nažalost konstatovati da istraga o ubistvu Davida Dragičevića stoji u mjestu, da pravosuđe nije uradilo svoje posao ni u ovom slučaju kao što ne radi ni u mnogim drugim slučajevima i da je pravosuđe najslabija karika ovog društva. Tek kada se dese promjene u pravosuđu ozbiljne, moćemo očekivati neke reforme i bolje dane za sve građane ove zemlje. Poručuju da je njihova dosadašnja borba dala rezultate i oni neće odustati od puta istine i pravde. Ponosni su na činjenicu što su sinoć uspjeli organizovati protestnu šetnju ulicama Banja Luke, koja je nakon dugo vremena protekla bez incidenata, iako za ovu šetnju policija nije dala odobrenje. Bez obzira što nije došlo do rezultata, u smislu otkrivanja ubica i nalogodavaca ubistva, isplatila i dala je svoje rezultate jer je utjecala na promjene u kompletnom društvu, na promjenu svijesti građana koja je još uvijek minimalna, ali se ona dešava. To smo mogli vidjeti i tokom jučerašnje protestne šetnje koje smo organizovali. Prvi put nakon 2 godine nigdje nije bilo nijednog policajca, iako su pokušavali na perfidne načine da nam to ne moguće. Kontinuitet koji iskazuje ova i formalna i neformalna grupa građana kroz organizaciju uopšte ovakvih manifestacija, da ih tako nazovem, pomažu da se ne zaboravi zbog čega se i prije 1000 dana prvi put ljudi okupili na poziv Davora Dragičevića i vjerujem da i ako se dođe, ja ne sumnjam da će se doći, nego kada se dođe do rješenja ovog slučaja Davida Dragičevića, da će se poput lavine i drugi slučajevi rješavati. Znači i Milan Vukelić i druga ubistva nerješena i u ovom gradu i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Učesnicima debate putem video linka obratili su se i Davor Dragičević, otac ubijenog Davida Dragičevića, te Muris Memić, otac Sarajlije Dženana, koji je također ubijen pod još nerazjašnjenim okolnostima, koji su poručili da će se do zadnjeg boriti za istinu i pravdu. Javnu debatu prvih 1000 dana organizovalo je udruženje građana Put pravde, nastalo iz aktivističkog neformalnog pokreta Pravda za Davida.